Letnji turnir u malom fudbalu završen je pobedom ekipe Coffee Time, koja je zauzela prvo mesto. Drugoplasirana je ekipa Adrije, a treće plasirana ekipa Stari Bunar, dok je četvrto mesto zauzela Kenda. Za najboljeg golmana proglašen je Dejan Pašić, najbolji strelac turnira je Nikola Dodić, a najbolji igrač turnira Nemanja Kostić. Pre finalne utakmice himnu Republike Srbije otpevala je učenica muzičke škole u Vranju Sofija Stanković. Nagrade i priznanja najboljim ekipama i pojedincima uručili su predsjednik Sportskog saveza grada Bratislav Antić, generalni sekretar Igor Mladenović i stručni saradnici saveza Jova Ristić i Marko Ristić. Na letnjem turniru učestvovalo je 14 ekipa. Zadovoljstvo je ogromno zato što već na Facebooku i preko društvenih mreža stižu pohvale za organizaciju. Moram da se zahvalim odmah Joci Ristiću i Marku Ristiću, koji su našim radnicima, koji su to ispratili perfektno, i kompletno ljudima koji su nas podržali, gradu, takođe ekonomskoj školi, muzičkoj školi, Južnom folk dansu i nekoga sigurno ću da zaboravim, ali svi su uzeli učešće. Mislim da smo uspešno priveli kraju, 31.5. je počeo, a završio se u subotu 8. juna. U tih 10 dana bilo je fer borbe, nije bilo nikakvih ekscesa. Završeni su i turniri u Panevlju, Trebešinju, Vranjskoj banji, humanitarni turnir za Uroševića, a u toku je treći memorijalni turnir u malom fudbalu Jova Kica u Gornjem Vrtogošu, koji će trajati do 19. juna. Nakon toga sledi još niz sportskih dešavanja u toku leta. Najavljen je turnir u Dubnici 23. Zatim nas očekuje vidovdarski turnir, to smo već organizovali, dogovaramo se sa profesorima u školama. To će biti prvi, drugi i treći razred srednje i peti, šesti i sedmi osnovne škole daće po jednu ekipu da se održi po prvi put taj vidovdarski turnir. 30. nas već očekuje maraton u Vranju, na kome će doći naša legenda Biljana Jeftić, učestvovaće, imamo jednog Kinica, tako da će vrlo leto biti vrlo zanimljivo i sportsko. Pozivam sve građane da uzmu učešće, da se odazovu, da prate naš sajt i da prate akcije koje se dešavaju u Sportskom savezu. Turnire organizuje Sportski savez grada Vranja uz podršku grada.